Novootvorenu liniju koristit će đaci sa područja ulice Save Kovačevića, Podbijelja, Banjske Petlje, Novopazarske Banje i Izbica. Nadamo se da ćemo na ovaj način, u pravom smislu te reči, odagnati zabrinutost onih roditelja čija se deca nalaze malo više udaljeno od škole i da ćemo u svakom slučaju njihovo školovanje učiniti lakšim i bezbrižnim. Još jednom bih želeo da iskoristim priliku da se u ime grada, našem dakle, preduzeću za saobraćaj Sandžaklans, zahvalim na njihovoj saradnji i ukazanom razumijevanju. Mještani ovih područja ne kriju zadovoljstvo ovom linijom za prevoz đaka. Ovo je rijetko gdje vidjet da se obezbijedi prevoz za učenike, škola, nova, autobus, prevoz je džaba, što je rijetko vidjet na ovoj teritoriji i uopšte u regionu. To je velik uspjeh i što ovo zahvaljujem. Lično ja i ostali građani se zahvaljuju rukovodstvu grada Pazara također i organizatorima svima koji su ovo organizovali i ovo postigli. Ovo je jedinstveno da je rijetko gdje vidjeti, na zapadu se more vidjeti, a inače ovdje u ovom regionu ređe. Autobus na liniji do novoizgrađene škole Meša Selimović saobraćat će dva puta dnevno i prevozit će đake od 1. do 8. razreda u prvoj i drugoj smjeni besplatno. Sve troškove prevoza snosi grad Novi Pazar.